Postignut je dogovor o preostalih 7 pitanja iz upitnika Evropske komisije, istaknuto je nakon današnjeg sastanka predsjednice vlade Republike Srpske Željke Cvijanović, predsjedavajućeg savjeta ministara BiH Denisa Zvizdića i federalnog premijera Fadila Novalića. Naglasivši da je urađen veliki dio posla, premijerka Srpske istakla je da je sada neophodno da se određeni set pitanja provede kroz sistem koordinacije, dok bi nadležne službe trebalo da do petka pripreme prečišćen tekst koji će biti predmet konačnog izjašnjavanja. Mislim da ćemo ovaj posao uskoro privesti kraju, da sad ne vidimo nikakvu preveliku prepreku, da ono što je bilo sporno, što je bilo otvoreno, da smo našli određena rješenja. Vi ste naravno upoznati s tim da imamo nekoliko pitanja u kojim ćemo dostavljati originalne komentare institucija s obzirom da postoje određena različita poimanja ili stavove o tim stvarima, ali mislimo da to nisu nepremostive prepreke. Sva tijela unutarnjeg mehanizma koordinacije su dobili vrlo jasne i jasno definisane rokove da do kraja ove sedmice, do petka, se ti odgovori puste u proceduru verifikacije, uključujući kolege iz Evropske integracije, tako da u narednih par dana očekujemo da ćemo praktično imati završene sve odgovore na upitnik. Ovo je jedna svjetla tačka u ovom periodu i mislim da će to biti novi signal koji šaljemo iz Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji.